Neka su se autoputevi gradili drugačije kad sam ja bio ministar. Ako Svjetska banka je kontrolisala, Evropska banka za razvoj, Evropska investiciona banka, oni su raspisivali paralelno tendere za autoputeve. I oni su imali svoju komisiju koja kontroliše da li je ispoštovan tender do kraja i da li se situacije plaćaju po izvršenim radovima. Ja sam, na primjer, na koridoru 10 uhvatio gdje su direktori koridora plaćali dva puta avans. To nisu male cifre, to su desetine miliona evra. Te se peru pare, idu u Dubaj, a od tu dolaze pa se pravi Beograd na vodi. I mi peremo pare sa autoputa, a gradimo Beograd na vodi, a radove izvode, na primjer, direktor koridora pravi stolariju na Beogradu na vodi. Pa to nema nigde, to nema nigde u svetu. I to sve ima u tužilaštvu, ali svi ćute. Ne sme niko nikog da dira. Vidite i sami kako je situacija. Siniša Mali nije kriv. Šta je uzeo? Uzeo je, zaboravite, ćutite, on je dobar ministar. Nije, đavola je dobar ministar. Evo, drugo, kad sam ja bio ministar, sve putneve su radile srpske kompanije. I naši radnici, i naše firme su zarađivale novac. Sada su sve došli stranci. Sve rade stranci. Evo, rade Turci, rade Kinezi, rade Azerbejdžanci, rade ovi, rade oni. A šta mi radimo? Ništa. Rade Grci, rade albanske firme, rade makedonske firme, rade iz Republike Srpske. Dodikova firma Integral, kako se zove, i tako da. A šta mi radimo? Mi smo razbili našu putnu privredu totalno. Mi smo imali, kad sam ja bio ministar, najjače putarske firme u jugoistočnoj Evropi. PZP Beograd, PZP Niš, PZP Vranje, PZP Kragujevac, PZP Kruševac, Bačka put, Voj put, Partizanski put, to su bili giganti. Giganti u svetu, PIM, Energoprojekt. Danas to ne postoji. Ratko Mitrović, Niskogradnja, svi su imali posla. Planum, gigant. Danas to ne postoji, to se gasi i preuzima mafija. Pravi neke firmice koje sad se rode, sutra nestanu, izgube račune, registruju se za drugi autoput, na drugog vlasnika. Boga pitate, čije su to firme? Ko je odgovoran? A sve mafija drži. U putnu privredu je ušla mafija i to nema dileme. Sad, to niko ne može uhvati čije su firme. To samo znaju ovi sa vrha koji im daju posao. Ne možete vi sada saznate čija je firma. Evo, za koga god vi pomenete da je aktuelan u vlasti, oni kažu, on nema ništa. Sve sirotinja. Mi smo, a milijarde. Kako može čovjek koji nema ništa da kupi jahtu koja vredi? Kako može stotine miliona evra? Kako može neko da napravi hotel na Kopaoniku, hotel na Zlataru, hotel u Vrnjačkoj Banji, kupuje šta stigne i tako? Ne znam u čijim hotelima pričate. Molim? Ne znam u čijim hotelima pričate. Pa ti koji rade puteve, svi imaju hotele, njihovim to zna država. A vi sad imate tu nosioce, neke bezvezne ljude. Naprimjer, registrovano na ženu koja nema pojma ko je ili na nekog tipa. Evo, imate apotekarske ustanove u svakom gradu, Kršenković. Niko ne zna ko je gazda. Taj neki iz Užica rodom bio vozač kod nekoga i sad postao, i šta ja znam, evo sad, u Jovanici nema se raščisti ko je gazda, ko je podigao kredit, ko je ovo, ko je ono. Znači, namerno aktuelna vlast neće da iznese činjenično stanje. Zašto je tajna ko je dobio da gradi put? Nikakve tajne. Pa neke domaći, neke strani da znamo ko nosi posao.